Završava se rekonstrukcija državnog puta Pirot-Leskovac koji povezuje Pirotski i Jablanički okrug. Ovo je najznačajnije infrastrukturno ulaganje u opštini Babušnica, rekla je tokom obilaska radova predsjednica privremenog organa Babušnice Ivana Stojičić i dodala da se uređenjem deonice duge 6 km i vredne 163 miliona dinara zvanično završava kompletna rekonstrukcija ovog državnog puta. Ulaganje u državne putne pravce u protekle dve godine premašuju očekivanja, ističe Stojičićeva. Ukupna je vrednost tih radova 1 200 000 000 dinara. Toliko ulaganje u opštini Babušnica nije bilo u prethodnih 20 godina koliko je bilo u ove dve godine. Ukupno 29 km državnog puta je rekonstruisano u tri putna pravca i jedini putni pravac od nekih 8 km koji je ostao nerekonstruisan je pravac do Zvonačke banje za koji se izrađuje projektno-tehnička dokumentacija. Dodaje da se tokom leta radilo i na deonici ovog putnog pravca kod Ljuberađe. Na toj deonici je vrednost radova nekde oko 800 miliona dinara. U okviru toga je zamenjena i vodovodna i kanalizacijona mreža u selu Ljuberađa i mreža javnog preduzeća Najsus i mreža kojom upravlja javno komunalno preduzeće Komunalac. To su neki dodatni radovi od oko 15 miliona dinara koje je javno preduzeće Putevi Srbije doniralo opštini Babušnica. Miloš Colić, član privremenog organa Pirota, kaže da je ovim radovima zaokružena putna infrastruktura na jednom od najfrekventnijih puteva koji povezuje Pirot i Babušnicu, što će olakšati komunikaciju između dva mesta. Ali da kažemo da je tu alternativni put prema Nišu, da je to put i prema Leskovcu, za nas takođe veoma važno, zato što je ovo jedan od dva puta do Zvonačke banje, onaj put koji verovatno treba turistički najviše da bude eksploatisan. I zašto je to važno? Pored toga što tvrdim da su regionalni putni pravci osnov opstanka, ali i razvoja svakog mesta u Srbiji, ovaj put je za nas veoma važan i zbog razvoja turizma. Da podsjetim, mi imamo regionalni putni pravac prema Dimitrovgradu, prema Knjaževcu, a sad i prema Babušnici, apsolutno rekonstruisan u celosti. I zaista mislim da i zbog daljeg razvoja, ali i zbog dnevnih migracija, minimum 500 ljudi u ovom putnom pravcu prođe u toku dana i to je za nas veoma važno. Naša politika, asfalt do svake kuće neće moći da bude realizovana bez pomoći države. Ja se ovom prilikom državi zahvaljujem zato što brine i o Pirotu i o Babušnici da budu dobro mesto za život. To je jedan od naših najvećih izazova, ulaganje u putnu infrastrukturu, obzirom da opština Babušnica ima dugačku putnu infrastrukturu, negde blizu 300 km i imamo planinska sela gde je teško uređivati puteve. U prethodnom periodu asfaltirano je 10 km i uređeno preko 100 km lokalnih puteva, a u samoj Babušnici rekonstruisane su 4 ulice.